Aleksandra Pandurević, član glavnog odbora SDS-a, zapitala je SNSD zašto ćuti o jučerašnjoj odluci Ustavnog suda Bosne i Hercegovine da obavijesti tužilaštvo da Komisija za koncesije BiH nije razmotrila dodjelu koncesija za hidroelektrane Buk Bijela, Foča i Paunci koje treba da gradi Srbija. Tam gromoglasna ćutnja SNSD-a budi sumnju da su i oni saučesnici onih koji blokiraju izgradnju hidroelektrana u srednjem toku Drine, saopštila je Pandurevićeva.